Digitalna tehnologija, posebice internet, mijenja način na koji živimo i radimo. Mijenja način na koji učimo i poučavamo druge, razvija našu digitalnu zrelost. Jeste li znali da se od 2015. godine kroz aktivnosti Carnetovog pilot projekta e-škole u Hrvatskoj sustavno razvija digitalna zrelost škola i prati njihov napredak? Dugoročna vizija hrvatskog školstva sigurno obuhvaća informatizaciju nastavnih i poslovnih procesa. U skladu s time, kroz pilot projekte škole opremamo već danas 151 školu. Nastavnicima i ostalim djelatnicima škole dajemo i edukaciju kako bi na optimalan način koristili sve dobiveno kroz projekt. Kakve su to digitalno zrele škole? Digitalno zrela škola je škola s visokim stupnjem integriranosti informacijsko-komunikacijskih tehnologija u život i rad škole. U takvoj školi korištenje tehnologije u planiranju i upravljanju školom te u nastavnim i poslovnim procesima nije sporadično ili slučajno, već sustavno. Digitalno zrela škola ima adekvatno opremljene učionice i kabinete. Nastavnici u takvoj školi koriste tehnologiju za unapređenje načina poučavanja, usmjeravaju nastavu na učenika, razvijaju vlastite digitalne obrazovne sadržaje, surađuju s učenicima i pomoću tehnologije komuniciraju s roditeljima. Učenici u digitalno zreloj školi osposobljeni su za korištenje tehnologije te se kroz nastavu razvijaju njihove digitalne kompetencije, što im omogućava bolju spremnost za nastavak školovanja i veću konkurentnost na tržištu rada. Kroz pilot projekt e-škole razvijen je okvir za digitalno zrele škole, dokument koji definira područja i razine digitalne zrelosti škola. Ovaj dokument usklađen je s Europskim okvirom za digitalno zrele obrazovne institucije te prepoznaje 5 razina digitalne zrelosti škola: digitalno neosviještene, digitalne početnice, digitalno osposobljene, digitalno napredne, digitalno zrele škole. Na kojoj razini se pojedina škola nalazi ovisi o 5 područja digitalne zrelosti, odnosno polja primjene, a to su vodstvo, upravljanje i planiranje, IKT u učenju i poučavanju, razvoj digitalnih kompetencija kod zaposlenika škola i kod učenika, IKT kultura, IKT resursi i infrastruktura. U listopadu 2016. provedena je inicijalna evaluacija razine digitalne zrelosti 10% hrvatskih osnovnih i srednjih škola. To su ujedno sve škole koje sudjeluju u pilot projektu e-škole. Prema tom istraživanju utvrđeno je da nema ni jedne digitalno napredne ni digitalno zrele škole, ali isto tako ni jedne digitalno neosviještene škole. Velika većina škola, njih preko 80%, spada u digitalne početnice, dok se otprilike svaka 5. škola može smatrati digitalno osposobljenom. Kakva je razina digitalne zrelosti moje škole? Ako vaša škola nije uključena u pilot projekt e-škole, ipak može procijeniti svoju razinu digitalne zrelosti kroz postupak samovrednovanja, koji služi utvrđivanju početnog stanja digitalne zrelosti škola. Samovrednovanje se vrši putem online upitnika te omogućuje školama da dobiju povratnu informaciju o trenutnom stanju svoje digitalne zrelosti, kao i upute za daljnji razvoj te informaciju o optimalnim oblicima podrške. Pilot projekt e-škole dio je šireg programa e-škole i provodi se do 2022. godine. Nakon pilot projekta koji će trajati do 2018. godine, planiramo provesti i drugu fazu koja će uključivati čak 60% svih osnovnih i srednjih škola u Republici Hrvatskoj. Budite i vi među njima. Ispunite online upitnik i učinite prvi korak ka sustavnom razvoju digitalne zrelosti vaše škole.